klepalo se upotrebljavalo do 9. vijeka. Pozivanje narod na molitvu u crkvu sa klepalom nije bilo zvona. Od 9. vijeka počela su zvona, onda se klepala zadržala samo za veliku sedmicu, četvrtak, petak i subotu. Tako se upotrebljavaju klepala sad u ovo vrijeme. Ako bi slučajno neko umro u tih danima u sedmici velikoj, smrt se oglašava klepalima umjesto zvona. Za saram. Klepalo se pravi od tvrdog drveta, većinom od javorovog, pošto je najglasniji. I čekići što se tako pravi.